Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije HAMAG-BICRO partner je u Europskoj poduzetničkoj mreži koja ima za cilj internacionalizirati poslovanje malih i srednjih poduzeća te unaprijediti međunarodnu suradnju. We're very excited to welcome 10 of the best startups from Croatia to this event. Enterprise Europe Network is a fantastic organisation, a pan-European organisation, 54 countries in fact, which has been set up to make it easier for innovative companies to find the right partners. And that could be co-development partners for innovative R&D, manufacturing partners, licensing partners. We're here to basically make it easier for people to make the right connections. We hope they're going to find some interesting investors, some interesting research partners. Taj cilj zapravo smo ostvarili ovdje u Londonu gdje smo doveli naših 10 najuspješnijih IT tvrtki s ciljem da se upoznaju razmjene iskustva s londonskim tvrtkama. Dakle, posjetili smo sveučilište, inkubatore i akceleratore koji su nam zapravo predstavili svoje tvrtke i omogućili direktan kontakt 1 na 1 s našim poduzetnicima. To mogu zahvaliti i našem UK EEN partneru University of Greenwich koji nam je pomogao u samoj organizaciji company missiona. Drago mi je da su nas Europska poduzetnička mreža i HAMAG-BICRO doveli ovdje, da upoznamo inkubatore u Londonu, da vidimo kako oni rade, koje su najbolje prakse, koje možemo prenijeti, znači iskustva, vidjeti kako mi možemo to primijeniti na naš biznis. Bilo je super vidjeti mlade ljude ovdje, njihovu kulturu, njihov način razmišljanja i upoznati se s njima. I think today the meeting we had with the Croatian enterprises that came to London, it was a great opportunity to meet, to learn how is it done there, and they came to learn about the standards, you know, how do you run a business in London. And it was managed by the EEN, so I think what they do is fantastic, putting enterprises together that are able to learn with each other, exchange experience and create business opportunities.